braćo i sestre, prva osobina. Allah je postavio u Kur'anu zakone do sudnjeg dana. Dakle, to zove sunenu nasr. Zakonitosti za pobjedu neku. I o tome se govori u Kur'anu. Ali mi moramo da čitamo, da razmišljamo. Prvi element i prvi preduslov za pobjedu jeste, braćo i sestre, iman u Allaha, gospodara nebesa i zemlje. To je prvi element. Govorimo nama muslimanima, hoćemo da budemo muslimani. Ako hoćemo da zadobijemo Allahu milost, ako hoćemo robu koja je najvrednija roba, Allahovo zadovoljstvo i džennet, ako hoćemo vječnu nagradu, ako nećemo, uzmite, kaže gospodar, dunjalk, dobit ćete dunjalk. Ali nemojte pitati kad dođete pred gospodara zašto niste dobili nešto više od toga. Dakle, izbor je naš. Ako hoćemo da živimo vrijednosti vjeri po Allahovoj objavi, slijedeći sve poslanike i pečata Muhammeda alejhi salatu vesselama, prvi preduslov pobjede, braćo i sestre, jeste iman u gospodara svih svjetova. Kažu ovi Jevreji, kaže, daj nam pošalji vladara, mi hoćemo da se borimo. Kaže, jeste li sigurni? Kaže, jesmo, što ne bismo se borili. Allah im daje vladara, naređuje borbu, kažu, mi nećemo sada. Nema kalkulisanja sa vjerom, braćo i sestre. Nema sa vjerom kalkulisanja. Ko Allah naredio namaz, klanja se namaz. Ako Allah zabranio haram, ostavljaš haram. Jel ti teško? Teško je. Kako ćeš ga ostaviti? Boriš se sa sobom i Allaha moliš da ostaviš tu. Ideš u dobro društvo, plaćeš zbog grijeha koji si uradio, pa te Allah počasti i ostaviš taj grijeh. Ali ne možeš to minimizirati, govoriti šta fali, svi to radi. Prvi element, braćo i sestre, ima. I da kažeš sebi, ovo je farz, ovo je haram. Farzove radim koliko, dakle radim sve farzove, od onoga što je pohvalno radim koliko mogu. Ovo je haram. Od harama radi to i to, molim te Allah, pomozi mi ovaj haram da ostavim. To je početak priče, duhovno očišćenje, braćo i sestre. Kad Allah naredi nešto, nema kalkulisanja sa tim više. Ovo je samo primjer iz Kur'ana Kerima. Oni tražili vladara, Allah im dao vladara, hoće da se bore, kad su dobili priliku, nećemo. Sa vjerom se ne kalkuliše, braćo i sestre.